Kraj aprila je bio rok za završetak radova na starom zaštićenom delu Narodnog pozorišta. U toku zime je došlo do zastoja radova, pa je rok pomeren za mesec dana. Gradonačelnik Subotice Jene Maglej očekuje da će infrastrukturni i drugi projekti Subotice u ovoj godini biti finansirani sa više stotina miliona dinara sa republičkog i pokrajinskog nivoa vlasti. Nema novih uslova za Srbiju na putu ka Evropskoj uniji, a otvaranje prvih poglavlja u pregovorima može se očekivati tokom ove godine, rekao je sinoć u Subotici šef delegacije Evropske unije u Srbiji. U amfiteatru Zoološkog vrta održana je poslednja multimedijalna tribina u okviru projekta Hoću da znam jer ja biram. Dobroveče, poštovani gledaoci. Moje ime je Miroslav Lacko, a vi pratite večernje izdanje Infobloka Jueko televizije. Kraj aprila je bio rok za završetak radova na starom zaštićenom delu Narodnog pozorišta. Međutim, u toku zime je došlo do zastoja radova, pa je rok pomeren za mesec dana i ova faza bi trebalo da bude završena do juna meseca. U toku su radovi na krovu objekta kao i unutrašnjosti. Radovi na pozorištu se ne odvijaju zamišljenom dinamikom. Anketirani građani nisu zadovoljni kako teku radovi. Skeptični su bili po pitanju kada će biti završen objekat. To je trebalo davno da bude gotov. Veoma loše. Veoma loše. Ljudi koji rade ili koji su radili prije njih, loše žive. Pa mislim, van pameti čovjek nema reči. U Direkciji za izgradnju grada kažu da se na pozorištu užurbano izvode radovi na zatvaranju starog zaštićenog dela. U toku su krovopokrivački radovi i malterisanje fasada objekta. Mraz nije dozvoljavao izvesnu tehnologiju radova kao što je malterisanje, kao što je krovopokrivački radovi. Ti radovi se sada užurbano izvode, tako da se očekuje, znači novim planom, zahtev je predat za produženje roka do prve nedelje juna. Uprava za kapitalno ulaganje Vojvodine je raspisala konkurs i za tri nedelje će biti objavljeni rezultati. U direkciji objašnjavaju da će se onda imati kompletna finansijska računica. Za sada su grad i Ministarstvo kulture izdvojili po 35 miliona dinara za nastavak radova na objektu, a Republika dodatnih 20 miliona dinara. Radovi na izgradnji i rekonstrukciji Narodnog pozorišta su započeti juna 2007. godine. Gradonačelnik Subotice Jene Maglej očekuje da će infrastrukturni i drugi projekti Subotice u ovoj godini biti finansirani sa više stotina miliona dinara sa republičkog i pokrajinskog nivoa vlasti. Nedavno objavljene odluke Ministarstva privrede koje će sufinansirati opremanje industrijske zone Petar Drapšin sa 9,43 miliona dinara, kao i Uprave za kapitalno ulaganje Vojvodine koje će za projekte u Subotici dodeliti oko 68 miliona dinara, Maglej ocenjuje kao znak da je Subotica ponudila dobre projekte, odnosno da ima prohodnost i u političkom smislu. Po njegovim rečima, to su projekti od značaja za grad, delom infrastrukturnog karaktera u smislu izgradnje puteva, vodovoda i kanalizacije, a sa druge strane to su kapitalni projekti, prvenstveno pozorište i projekti vezani za privredno-tehnološke parkove. Također očekuje da će iz ovih izvora biti finansirani projekti koji se tiču unapređenja stanja i investicija na Palićkom jezeru. Gradonačelnik dodaje da su u budžetu za ovu godinu obezbeđena sredstva i za sufinansiranje projekata koji će biti podržani sa viših nivoa vlasti, ali ne isključuje mogućnost rebalansa budžeta kako bi ta sredstva bila i uvećena.
Pa mi moramo svako da opredelimo. Mi imamo opredeljena sredstva u tom smislu. Ako ovako nastavimo ovim tempom, onda nećemo imati dovoljna sredstva do kraja godine, tako da ćemo verovatno rebalansom morati još da dodatno opredelimo sredstva za sufinansiranje, ali mislim da to ne može biti sporno. Sva sredstva koje uspijemo da apliciramo sa pokrajinskog i republičkog nivoa ne može biti sporno da moramo obezbediti taj odnos sufinansiranja sa nivoa grada. Da li je to 15%, 20% ili 30%, u svakom slučaju svaki dinar koji dođe ovde preko aplikacije sa republičkog pokrajinskog nivoa je dobro došao i naš deo moramo tome dodati. Tako da u tom smislu ne vidim da će biti problema. Za sada imamo obezbeđena za ove projekte gde smo aplicirali na republiku ili na pokraj, imamo obezbeđena dovoljna sredstva za sufinansiranje, a za budući period ako treba, a verovatno će trebati, morat ćemo rebalansom da opredelimo dodatna sredstva. U noći između ponedeljka i utorka oko 2 časa Marija B., 66 godina, iz Subotice, opljačkana je i pretučena u svojoj kući na adresi Hajdukovo, salaš 285. Trojica razbojnika, nakon što su tukli i mučili staricu, odneli su zlatni nakit, mobilni telefon, 100 evra i oko 5000 forinti. Marija je oko 2 časa i 30 minuta posle ponoći pozvala policiju, koja je odmah izašla na teren, a pružena je medicinska pomoć žrtvi. Njene komšije kažu da nisu ništa čuli i od novinarke naše kuće su saznali da im je sinoć komšinica mučena i opljačkana. Policija je uzela otiske sa nameštaja koje će uporediti i pokušati da pronađe vinovnike ovog krivičnog dela. Inače, ovo nije prvi put da je nesrećna žena žrtva pljačke. Komšije kažu da je i nedavno opljačkana i da joj je uzet novac. U policijskoj upravi u Subotici su nam potvrdili da je prijavljena pljačka i više javno tužilaštvo delo kvalifikovalo kao krivično delo razbojništva. U opštoj bolnici Subotica i hitnoj pomoći su nam rekli da Marija nije zbrinuta kod njih. Nema novih uslova za Srbiju na putu ka Evropskoj uniji, a otvaranje prvih poglavlja u pregovorima može se očekivati tokom ove godine, rekao je u Subotici šef delegacije Evropske unije u Srbiji Michael Davenport. On je prisustvovao tribini Otvorena vrata jevrejske opštine, gde su Subotičani iz prve ruke mogli da čuju gde se trenutno nalazi Srbija u procesu pristupanja uniji. Puna sala jevrejske opštine svedoči o interesovanju Subotičana za aktuelne informacije po pitanju evropskog puta Srbije. Subotička jevrejska opština uputila je poziv šefu delegacije Evropske unije u Srbiji Michaelu Davenportu da poseti Suboticu kako bi svi zainteresovani iz prve ruke mogli da čuju gde se to Srbija nalazi trenutno na putu evropskih integracija. Svedoci smo svakodnevnih novinskih izveštaja o tome da pregovor je ovakav, pa ovo poglavlje je otvoreno, pa je napravljen pregled, presek, pa bismo želili sa njime da razgovaramo o tim stvarima koji se tiču nas. Zato što nije stvar, da se lepo izrazim, establishmenta, priključenje Evropskoj uniji, nego je pitanje građanstva nas, nas koji spadamo u tu kategoriju jednostavnih ljudi i koji žele da imaju informacije iz prve ruke. Davenport nije mogao da da precizne datume vezane za otvaranje prvih poglavlja, ali na osnovu do sada postignutog napretka očekuje da se to desi ove godine, čemu prethodi izrada, kako očekuje, poslednjeg nacrta akcionog plana za poglavlje 23, a nakon toga i za poglavlje 24. On je na osnovu toga gde je na putu evrointegracija Srbije bila pre 3-4 godine, a gde danas ocenio da je postignut veliki napredak Srbije na tom putu, podsjetivši da je pre 2 godine Srbija dobila status kandidata za članstvo, da je prošle godine zvanično otvorila pregovore, a da su sada završeni pregledi svih 35 poglavlja. Pre nego što vidim taj nacrt akcionog plana, teško mi je da vam kažem, ali mislim da uskoro možemo, tokom ove godine, u svakom slučaju da možemo da pričamo o otvaranju ta dva poglavlja. Ovo je bilo samo jedno u nizu predavanja u ciklusu Otvorena vrata. Prethodno je jevrejska opština ugostila ambasadora Izraela u Srbiji Jozefa Levija, koji je govorio o aktuelnoj situaciji na Bliskom istoku, dok je pre 2 nedelje o fašizmu danas govorio profesor dr. Dušan Radosavljević. Ciklus se nastavlja. Premijer Mađarske Viktor Orban i predsjednik Saveza vojvođanskih Mađara Ištvan Pastor sastali su se juče u Budimpešti
i razmotrili ekonomske i programe prostornog razvoja koje su pripremili stručnjaci SVM-a. U saopštenju Orbanovog kabineta koje prenosi portal Vojvodina danas, navodi se da će na osnovu dogovorenih detalja već sledeće sedmice u Subotici započeti detaljno razmatranje tih programa zajedno sa stručnom ekipom Ministarstva nacionalnog razvoja Mađarske. Kako se navodi, pastor se zahvalio Orbanu na subvencionisanju sistema stipendija u javnom i visokom obrazovanju, kao i na podršci programima očuvanja tradicije i upotrebe jezika. Pastor je istakao da, zahvaljujući pomoći iz Mađarske od više stotina miliona forinti, obnovljeno nasleđe vojvođanskih Mađara može da postane istaknuta turistička destinacija. Na sastanku je, kako se navodi, bilo reči i o predstojećoj izbornoj konferenciji SVM-a na kojoj je ulog ostvarivanje zajednički započetih projekata. Oni ne mogu po sebi zaustaviti opšte krizne tendencije, ali mogu da predstavljaju mrežu za zajednicu vojvođanskih Mađara u ubrzanom i izoštrenom političkom prostoru i ruhuhvat za očuvanje rodne grude, poručeno je nakon sastanka Orbana i pastora u Budimpešti. Stanje vodotokova na teritoriji Vojvodine nije zadovoljavajuće. Prema posljednjem izveštaju Evropske komisije, neophodno je 6 milijardi evra za sanaciju zagađenih vodotokova. Zbog toga pokrajinska vlada ove godine posebno ulaže novac u izgradnju kanalizacione mreže i prečistača otpadnih voda. Tu posebno mesto zauzimaju jezera Ludoš i Palić. I ovde u okolini Subotice stanje nije mnogo bolje nego u nekim drugim delovima Vojvodine i zbog toga je Razvojna banka Nemačke upravo i fokusirala svoju misiju da sufinansira projekte smanjenja zagađenja vodenih staništa, odnosno ramsarskih područja u funkciji unapređenja biodiverziteta, jer su znali da je upravo problem prečišćavanja otpadnih vode jedan od ključnih problema na teritoriji Vojvodine. Stanje je loše, naravno da mi ulažemo velike napore da ono bude bolje i naročito u pokrajinskoj administraciji kroz rad Uprave za kapitalna ulaganja izdvojeno je čak 900 miliona dinara u 2015. godini za izgradnju kanalizacionih mreža i prečistača otpadnih voda kako bi se status, ekološki status vodenih staništa u Vojvodini unapredio. U amfiteatru Zoološkog vrta održana je posljednja multimedijalna tribina u okviru projekta Hoću da znam jer ja biram. Među učesnicima tribine bili su učenici Hemijsko-tehnološke škole, Srednje medicinske škole, Gimnazije Svetozar Marković i Gimnazije iz Bačke Topole. U nastavku projekta planirano je učešće srednjoškolaca sa teritorije Vojvodine na konkursu za kratki film ili video zapis u okviru koga bi srednjoškolci trebalo da predstave svoje viđenje problema bolesti i zavisnosti. Za učenika prvog razreda Hemijsko-tehnološke škole Sinišu Lisicu multimedijalna tribina je bila veoma korisna. Najupečetljiviji deo predavanja, kako kaže, bila je ispovest bivše zavisnice. Bilo je jako korisno predavanje jer je gospođa Cecilija objašnjavala kako je ona sve preživjela. I jako je korisno u ovo vreme gde sve više i više narkotika ima među mladima, mojim vršnjacima, da ukazuju na ovakve stvari i ovakvih predavanja da je što više, znači da se spriječi to. Interesovalo me je kako ona to sve doživljavala i da li bila svesna kada je kretala u to. Multimedijalnom tribinom u okviru koje su srednjoškolci četiri srednje škole iz Subotice i Bačke Topole imali priliku da čuju predavanja psihologa o identitetu, medicinsko predavanje o problemu zavisnosti i ispovest bivše korisnice droga. Evaluaciju smo radili na prethodne dve tribine i mogu da kažem, jer to smo već obradili, da su deca vrlo zainteresovana, da im je bilo vrlo zanimljivo, interesantno kako smo ovo sve organizovali, da su posebno pozitivni bila feedback na praktično životne iskustva i životne priče bivših zavisnika, da su tu zaista bili vrlo zainteresovani da na i prvoj i drugoj tribini, evo i danas ovo što smo uspeli da čujemo, je zaista pozitivno su mladi odreagovali na ta životna iskustva i zaista da iskustvom jedne mlade osobe koje koristile te supstance svakako jeste nešto što njima drži celo vreme pažnju. U cilju promocije fizičke aktivnosti i zdravog načina života, direktor Politehničke škole i poznati sportista Iso Planić održao je predavanje učenicima pod nazivom Život je vrh, osvoji ga. Pitanje je da li postoje zavisnosti koje su dobre i zavisnosti koje su loše, ali je činjenica da imamo navike. Navika izaziva verovatno zavisnost. Vi birate u vašim životima koje ćete navike
sebi usaditi u svoj obrazac ponašanja. U nastavku projekta planirano je učešće srednjoškolaca sa teritorije Vojvodine na konkursu za kratki video zapis. Konkurs je u saradnji sa Kancelarijom za mlade raspisan 1. aprila, a ima za cilj da afirmiše mlade da pokažu svoje viđenje bolesti zavisnosti. U okviru ciklusa psiholoških predavanja, kaži A, u Omladinskom klubu Skladište u petak će biti održano predavanje pod nazivom Kako da nam ljubomora ne upropasti ljubav. Predavanje će održavati Olivera Sekulić-Bartoš, master psihologije. Početak predavanja planiran je za 19:30. Ciklus Kaži A Fondacije za omladinsku kulturu i stvaralaštvo Danilo Kiš pruža podršku sugrađanima u očuvanju mentalne higijene i psihološkog zdravlja. Tokom predavanja će svi prisutni i zainteresovani imati priliku da čuju šta je ljubomora, kako se osjećamo, odnosno kako da prepoznamo to osjećanje ljubomore i koja je razlika između zdrave i nezdrave ljubomore, odnosno ovog osjećanja. Zatim će čuti kako da se nose sa ovim osjećanjem, kako negativna ljubomora može da upropasti kvalitet odnosa i među partnerima, šta da radimo kada osjećamo ljubomoru i kako postupati u partnerskim odnosima kada je neko od partnera ljubomoran. U proteklih nedelju dana na području policijske uprave u Subotici dogodilo se 7 saobraćajnih nezgoda. U 4 saobraćajne nezgode jedna osoba je zadobila teške telesne povrede i 3 osobe su lakše povređene, dok je u 3 saobraćajne nezgode pričinjena materijalna šteta. Pripadnici odeljenja za vanredne situacije u Subotici su u navedenom periodu imali 13 intervencija. A zbog radova na mreži, sutra struje neće biti od 9:15 do 12:15 u naselju Novi Žednik od pruge prema autoputu. Od 8:30 do 14:30 u Subotici u ulici Albe Franciškovića i od 9 do 12 u ulici Svetozara Markovića, zatim početak rade Končara do Trebinske, deo Kostea Braševića između Svetozara Markovića i Trebinske i Segedinski put broj 26. U narednim minutima pratimo sportske informacije. U drugoj utakmici polufinala play-offa odbojkašice Crvene zvezde zabeležile su pobedu, ovoga puta posle velike borbe i 5 odigranih setova, Spartak Crvena zvezda 2-3. Posle prve utakmice i pobede Crveno-Belih od 3-1, Subotičanke nisu uspele da u drugoj utakmici nadigraju Crveno-Bele i poravnaju rezultat u pobedama. Smireniji sa manje grešaka, Beograđanke su uspele da i po drugi put slave u Subotici i tako sa 2 brejka, odnosno sa 2 pobede, dočekuju Spartak u Beogradu. Treća utakmica igra se sutra u Beogradu u Sportskom centru Šumice. U drugom polufinalnom paru Vizura je povela sa 2-0 u pobedama protiv Jedinstva i Stare Pazove. Prva ekipa koja zabeleži 3 triumfa plasiraće se u finale play-offa. Rukometaši Spartak ovaj puta nastavili su niz odličnih rezultata i pred domaćom publikom, koja je prvi put proteklog vikenda bodrila rukometaša u play-offu. U veoma uzbudljivoj utakmici Subotičani su slavili nad Partizanom rezultatom 24-23 i osvojili 5. bod iz 3 kola i trenutno zauzimaju drugu poziciju odmah iza vodeće Vojvodine. Očekivali smo da će momci da se bore, da će biti paklena utakmica, da traže šansu da se iskupe za ova prethodna 2 poraza. Teška utakmica za nas, čestitao bih mojim momcima, nisu ni jednog trenutka posustali, svaka im čast na borbi, nova 2 boda su uknjižena, idemo dalje i ako Bog da, još bolje je partija da pružamo. Od početka utakmice pa do samoga kraja vodila se žestoka borba na terenu. Igralo se gol za gol, da bi u jednom momentu gosti iz Beograda otišli na +2 gola, 16-14. Međutim, uspeli su subotički rukometaši preko Županjca da izjednače i na kraju da povedu sa 2 gola razlike. Na kraju zaslužena pobjeda Putara, koji u sledećem kolu gostuju ekipi Radničkog u Kragujevcu. Očekujemo jednu jako tešku utakmicu. Ekipa Kragujevca igrala SEHA ligu ove godine, koja ima iza sebe veliki broj teških utakmica protiv jakih rivala, tako da sigurno neće biti ni malo lako, ali nadamo se povoljnom rezultatu. Sutra na stadionu kraj Somborske kapije u 16:00, fudbalski klub Bačka 1901 u okviru 21. kola Srpske lige grupa Vojvodina dočekuje ekipu Sloge iz Temerina.
U okviru Vojvođanske lige Bačka zona također sutra igra se redovno 21. kolo prvenstva na stadionu Nikola Tesla. Od 16 časova fudbalski klub Subotica dočekuje ekipu Tavankuta. Fed Cup reprezentacija Srbije počela je pripreme u Novom Sadu za predstojeći meč play-offa za popunu svetske grupe B za 2016. godinu. Također selekcija Paragvaja nalazi se već u Novom Sadu kako bi se što bolje pripremili za predstojeći meč sa našom reprezentacijom. Za duel sa selekcijom Paragvaja koja je na programu 18. i 19. aprila u Novom Sadu selektor srpskog tima Tatjana Ječmenica-Jevtić odlučila se za sljedeći tim: Ana Ivanović, Jelena Janković, Aleksandra Krunić i Ivana Jorović. Prvi dan takmičenja igraju se dva single meča, prvi počinje u 13 časova, drugi odmah po završetku prvog. Drugi dan takmičenja igraju se dva single meča i dubl, prvi single počinje u 13 časova, posle kojeg sledi drugi single, zatim i dubl. Sinoć smo se okupili u hotelu, danas smo odradili prvi trening. Što se terena tiče, očekivano sve je okej. Lopte isto ok, atmosfera u timu je super, pozitivna, nadam se da će tako biti i do nedelje, mislim radimo na tome, tako da mislim sve su onako pozitivni utisci. Devojke su spremne, nasmejane, tako da eto, nadamo se da će takva atmosfera da bude i do subote i da ćemo subotu i nedelje da ostvarimo pobede pa da slavimo. Meteorolozi za sutra najavljuju sunčano vreme. Duvaće slab zapadni vetar, minimalna temperatura 5 stepeni, a maksimalna dnevna 23 stepena. Povoljnije biometeorološke prilike doprineće smanjenju tegoba kod kronično obolelih, ali se izvesna opreznost i dalje savjetuje osobama sa kardiovaskularnim oboljenjima. Glavobolja i pospanost su moguće meteoropatske reakcije. Preporučuje se adekvatno odevanje u skladu sa dnevnom temperaturom. Na kraju infobloka još jednom gledamo najvažnije vesti. Kraj aprila je bio rok za završetak radova na starom zaštićenom delu Narodnog pozorišta. U toku zime je došlo do zastoja radova, pa je rok pomeren za mesec dana. Gradonačelnik Subotice Jene Maglej očekuje da će infrastrukturni i drugi projekti Subotice u ovoj godini biti finansirani sa više stotina miliona dinara sa republičkog i pokrajinskog nivoa vlasti. Nema novih uslova za Srbiju na putu ka Evropskoj uniji, a otvaranje prvih poglavlja u pregovorima može se očekivati tokom ove godine, rekao je sinoć u Subotici šef delegacije Evropske unije u Srbiji. U amfiteatru Zoološkog vrta održana je posljednja multimedijalna tribina u okviru projekta Hoću da znam jer ja biram. Poštovani gledaoci, bilo je to sve u ovom izdanju infobloka UEKO televizije. Ostanite i dalje uz naš program. Hvala na pažnji i želimo vam prijatan ostatak večeri.